Pratili ste emisiju Danas u Srpskoj. Hvala na pažnji. Doviđenja. SNS je ostvario dobar izborni rezultat, nastavljamo da radimo, poručio Petrović, opširni u drugom dnevniku koji počinje tačno u polas. Jugoslavija, na sam spomen ovog imena javlja se toliko asocijacija. Zna ne, oni koji su živjeli u njoj, danas su svjedoci je... Oh, do we?